Obraćajući se prisutnima na konferenciji za medije nakon razgovora sa ministrom u vladi Federacije Bosne i Hercegovine za pitanja invalida i boraca Nedžadom Lokmićem, gradonačelnik Zijad Nišić je naglasio da su pripadnici boračkih kategorija u distriktu u potpunosti po pravima izjednačeni sa demobilisanima borcima u Federaciji. Na mjesečnom nivou za ove namjene iz budžeta Federacije izdvaja se oko 700.000 konvencionalnih maraka, odnosno oko 8,5 miliona. Od tih sredstava je obuhvaćeno oko 3.000 korisnika. Ja ću nabrojati samo neke. 540 lica koristi porodične invalidine od 400 konvencionalnih maraka, 677 invalidine od 50 do 1800 maraka, to su lične invalidine i zavise od stepena invalidnosti. 1600 je korisnika takozvane egzistencijalne naknade za zaposlene demobilisane borce. Tu se isplaćuje po 5 konvertibilnih maraka za svaki mjesec proveden u ratu, što se kreće od 70 do 260 maraka mjesečno. Posebne prinadležnosti dobijaju nosioci ratnih priznanja, rekao je gradonačelnik. Zakoni koji normiraju ovu oblast u nekoliko navrata su dopunjavani i poboljšavani, istakao je Nišić, a cilj je da se to i dalje čini kako bi boračke kategorije bile u centru društvene pažnje i brige. Suočavaju se sa istim potrebama, istim problemima. Oni dobro sarađuju i mogu reći da ta saradnja je temelj postkonfliktnog pomirenja u Brčkom distriktu. Osim što primjenjujemo odredbe entitetskih zakona, distrikt ima i svoje propise za ovu oblast, rekao je Nišić. Mi smo uveli komplementarni zakon koji je sukladan sa tim zakonima, harmoniziran, ali smo uveli i neke odluke koje poboljšavaju status ove populacije. Nišić je najavio skoru realizaciju procedura kada je u pitanju raspodjela stanova u zgradi za borce koju je finansirala federalna vlada. Moram reći da je federalno ministarstvo 2013. godine obezbijedilo sredstva od 500.000 konvertibilnih maraka za izgradnju zgrade sa 25 stanova. Oni su gotovi, završeni, međutim dioba nije izvršena zbog nekih problema u procedurama, dakle u javnom pozivu. Ministar Lokmić je izrazio zadovoljstvo razgovorima sa gradonačelnikom Brčkog distrikta, potpredsjednikom Skupštine Ivom Filipovićem i šefovom Odjeljenja za zdravstvo u vladi Brčkog distrikta Asmirom Mujanovićem. Kako je rekao, o boračkim, ali i drugim pitanjima koja su bila predviđena protokolom. Ja uvijek govorim i evo ponovit ću i danas da su borci djelomično zadovoljni dostignutim pravima. To je proces koji je trajao unazad 4-5 godina, saradnici su duže u tome i također znaju, ali kažem i ponavljam, ako je dobro ne znači da ne može biti bolje. Kao ministar ću dati maksimum da se ta prava poboljšavaju, da se ne dira u dostignuta prava i da idemo samo ka boljim. Na probleme zgrade za borce osvrnuo se i ministar Lokmić. Evo, drago mi je da se i ovaj problem oko smještaja u tih 25 stanova, kako reče gradonačelnik, bliži kraju. Ja ću dati sve od sebe da se prvom prilikom i o tome ozbiljnije popriča i da, ako Bog da, brzo dođemo do toga da ljude smjestimo u te stanove. Pohvalno o današnjoj posjeti federalnog ministra Brčkog distriktu izrazio se i Ivo Filipović, potpredsjednik Skupštine Brčkog distrikta. Da je uspio, nego sam apsolutno siguran da je razumio u potpunosti našu problematiku, iako njih nema puno tih problema, pogotovo nema takvih problema koji se razlikuju u odnosu na ostatak Federacije Bosne i Hercegovine, ali on je razumljiva i ja sam sasvim da će se sve učiniti da se ti problemi riješe. Ovom sastanku prethodilo je odavanje pošte ispred centralnih spomenika poginulima borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane.